Kako je dio akcijskog plana za spas sezone i borba za domaće goste, u Primoštenu je snimljena prva reklamna kampanja namijenjena Hrvatima. Za razliku od dosad viđenih spotova i plakata za strane turiste, u kojima su se uglavnom pokazivale prirodne ljepote naše obale, domaće se turiste želi privući emocijama. Kampanja u domaćim elektroničkim i tiskanim medijima pod naslovom Kad srce kaže ljeto, kaže Hrvatska, krenut će za 10 dana. Posao je povjeren poznatim imenima iz svijeta dugometražnog filma i glazbenih videospotova. Redatelj videospota je Hrvoje Hribar, a snimatelj je Radislav Jovanov Gonzo. Za ovaj bi posao, kaže, u normalnim uvjetima trebalo otprilike 5 dana, no zbog štednje sve je trebalo stati u samo 2 dana. Kad srce kaže ljeto, kaže plavo, kaže zeleno, slatko, slavo, kaže kaže solo, kaže skupa, kaže kaže sjedi, kaže kreni, kaže svježe, kaže vruće, solo, skupa, kaže vruće. Srce kaže ljeto, kad srce kaže, kaže Hrvatska.